Kompanija Ars, benzinske pumpe, tranzit je špilja. Gorivo vrhunskog kvaliteta. Autogume Sava i Debika uz besplatnu montažu. Originalna ulja, maziva, filteri, autokozmetika i sva dodatna autooprema. Akumulatori Vesna, Varta, Topla i Bosch. Pile, Stil i Husqvarna. Tokom cijele godine plin za domaćinstvo, kućna dostava, lož ulja. Restoran sa domaćim i jelima sa roštilja, a u sklopu kompanije Ars, od sada i kafe bar na autobuskoj stanici sa velikim izborom svih vrsta pića. Autopraonica. Info, benzinska pumpa Tranzit 052-428-540 i 052-428-541, špilja 052-448-155. Kompanija Ars. Dobroveče, poštovani gledaoci, pratite novosti. Od posljednjeg izvještaja o epidemiološkoj situaciji u Republici Srpskoj u posljednje 24 časa izvršeno je testiranje 917 laboratorijskih uzoraka, a novi virus korona potvrđen je kod 241 osobe. Radi se o 114 muških i 127 ženskih osoba, od kojih su 26 mlađe, 132 srednje i 83 osobe starije životne dobi. Prema mjestu prebivališta 60 osoba iz Banja Luke, 10 iz Prijedora, 7 iz Kozarske Dubice, 4 iz Gradiške, a preostali broj oboljelih je iz drugih lokalnih zajednica. U posljednja 24 časa Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske prijavljeno je 13 smrtnih slučajeva kod kojih je potvrđeno prisustvo virusa korona. Radi se o 9 muškaraca i 4 žene, srednje i starije životne dobi. U Republici Srpskoj od novog virusa korona do sada su se oporavile ukupno 22.633 osobe, a testirana je ukupno 158.531 osoba. Ukupan broj hospitalizovanih u Republici Srpskoj je 875, u Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske 316, a u opštim bolnicama 559. Direktor Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske Branislav Zeljković rekao je da su predstojeći praznici test za sve građane koji se moraju pridržavati mjera i da uprkos nepovoljnoj epidemiološkoj situaciji postoji određena stabilizacija. Najveći dio građana poštuje mjere i prilagođavaju se trenutnoj situaciji. Apelujem na sve koji se ne pridržavaju da konačno počnu poštovati mjere. Nažalost, broj preminulih prati i broj zaraženih, rekao je novinarima Zeljković. On je naveo da će prvu polovinu naredne godine obilježiti vakcinacija, te da se stanovništvo i dalje mora pridržavati postojećih mjera, jer neće svi biti vakcinisani u istom trenutku. Ukazavši da se vakcina protiv virusa korona očekuje u prvom kvartalu naredne godine i da se u ovom trenutku ne mogu nabaviti direktno od proizvođača, te da postoje ovlašteni predstavnici, distributeri, Zeljković je naglasio i da Bosna i Hercegovina ima komplikovan sistem zakona o lijekovima i o javnim nabavkama. Govoreći o poštovanju mjera za vrijeme predstojećih praznika, Zeljković je rekao da je to prilika da svi pokažu jedinstvo i solidarnost jednih prema drugima. Predsjednik Vlade Republike Srpske Radovan Višković izjavio je da je vlada opredeljena da 2021. bude godina u kojoj će sve institucije u Republici Srpskoj funkcionisati na principu racionalizacije poslovanja i štednje u pogledu raspodjele finansijskih sredstava, što je jasno iskazano kroz planiranje budžeta Republike Srpske za 2021. godinu. Višković je naglasio da je stav vlade da u narednoj godini posebnu pažnju treba posvetiti javnim preduzećima s ciljem unapređenja njihovog poslovanja. On je rekao i da se od svih jedinica lokalne samouprave očekuje da svoje budžete planiraju u skladu sa načelom racionalizacije i štednje u pogledu raspodjele finansijskih sredstava i sa maksimalnim uštedama. Ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske Boris Pašalić
Izjavio je da agrarni budžet za narednu godinu iznosi 75 miliona maraka, ali da to nisu sva sredstva koja će biti izdvojena. Imamo i određene pozicije koje se odnose na veterinarstvo i neke druge namjene, kao i dodatna sredstva iz različitih projekata koja nisu kreditna. Riječ je o 100 do 150 miliona maraka koja će direktno da budu plasirana u poljoprivrednu proizvodnju, rekao je Pašović. Do sada smo isplatili nešto manje od 50 miliona maraka od predviđenih 70, koliko iznosi agrarni budžet za ovu godinu. Imamo ambiciju da do kraja februara naredne godine sve izmirimo, dodao je Pašović. Predsjednik Boračke organizacije Republike Srpske Milomir Savčić izrazio je zadovoljstvo zbog činjenice da su budžetom Srpske za narednu godinu uvećena sredstva za samozapošljavanje demobilisanih boraca i ratnih vojnih invalida, kao i za pomoć poslodavcima koji zaposle lice iz ove kategorije, čime bi bio riješen problem 8400 demobilisanih boraca. Savčić je pojasnio da je za samozapošljavanje umjesto 5000 po pojedincu planirano 10.000 maraka, te naveo da će na taj način, kao i povratom sredstava od poreza i doprinosa poslodavcima, biti riješen problem 8400 demobilisanih boraca. On je dodao da je za ove namjene planirano ukupno 5 miliona maraka. Prema evidencijama, demobilisanih boraca ima nešto više od 14.000, naveo je Savčić. Ministar prosvjete i kulture Republike Srpske Natalija Trivić rekla je da bi drugo polugodište u osnovnim i srednjim školama u Srpskoj trebalo da počne 21. januara, prema postojećem planu i rasporedu o aktuelnoj školskoj godini, ali da će prije potvrđivanja tog datuma biti razmatrana epidemiološka situacija u vezi sa virusom korona. Trivićeva je precizirala da će na tom planu štab za vanredne situacije do 15. januara razmatrati epidemiološku situaciju. Tada će biti utvrđeno da li epidemiološki uslovi dozvoljavaju da se krene sa nastavom 21. januara ili će biti određeni pomiranja, ukoliko bude evidentiran pojačani broj oboljelih od virusa, rekla je Trivićeva novinarima u Banja Luci. Ona je podsjetila da se prvo polugodište u ovoj školskoj godini završava u srijedu 30. decembra. U organizaciji Crvenog krsta Kozarska Dubica i transfuzioloških službi Prijedor i Gradiška 22. decembra održana je treća akcija dobrovoljnog davalaštva krvi na kojoj je prikupljeno 49 litara dragocjene tečnosti. U akciji je učestvovalo 108 dobrovoljnih davalaca. Da su dubički davaoci među najboljima u Republici Srpskoj, govori podaci da je za 20 godina u 90 akcija krv dalo 7813 davalaca iz Kozarske Dubice, koji su darovali oko 5000 litara krvi, izjavio je sekretar opštinske organizacije Crvenog krsta Goran Gajić. On je apelovao na Dubičane da se pridržavaju epidemioloških mjera. Zbog pandemije virusa korona ove godine imamo jednu akciju manje, dok je veliki broj zaraženih i onih koji su bili u kontaktu sa njima uticao i na smanjenje broja davalaca, kazao je Gajić. Doktor Tatjana Milešević-Babić, specijalista transfuziološke medicine iz Gradiške, je kazala da su Dubičani aktivni davaoci krvi i zahvalila im se na tome. Apelovala je na sve zdrave građane da daruju krv, jer u transfuziološkim službama tokom zimskog perioda inače imaju manji broj davanja. Babićeva je rekla da je i korona uticala na smanjenje broja dobrovoljnih davalaca, ali istakla da za sada nemaju problema sa zalihama. Ministar trgovine i turizma Republike Srpske Suzana Gašić izjavila je Srni da je u toku rad na pripremi uredbe o produženju roka za narednu godinu ili za prvi dio naredne godine korištenja turističkih vaučera, kojih je do sada izdato oko 25.000. S obzirom na to da se poslovna zajednica obratila sa takvim zahtjevom, obrazloživši pozitivne efekte ovog projekta, mi razmišljamo u tom smjeru da ćemo do kraja godine imati usvojene izmjene postojeće uredbe u smislu produžetka roka projekta turističkih vaučera za narednu godinu ili za prvi dio naredne godine, rekla Gašićeva. Rok važenja turističkih vaučera prema postojećoj uredbi je 31. decembar. Poreska uprava Republike Srpske pozvala je poslodavce iz inostranstva da prijave prihode, kao i da registruju djelatnosti koje obavljaju i na taj način poslovanje uvedu u legalne okvire i izbjegnu eventualne sankcije.
U posljednje vrijeme je primjetan trend povećanja nepoštovanja poreskih propisa određenog broja lica koja prihode ostvaruju iz inostranstva, a pritom ne prijavljuju i ne plaćaju poreske obaveze, te nisu registrovani za obavljanje takve djelatnosti, naveli su iz Poreske uprave. Na zvaničnoj internet stranici Poreske uprave data su detaljna uputstva poreskim obveznicima o tome kako registrovati djelatnost, na koji način i koje prijave je potrebno podnositi. Vodomjeri sa starim adapterima se zamjenjuju novim, pa iz vodovoda mole potrošače da radnicima ovog preduzeća omogući pristup vodomjernim šahtovima. Iz vodovoda su pozvali potrošače da oštećene ili otkinute stare adaptere vrate u tehničku službu preduzeća ili da putem telefona 052 419 951 kontaktiraju ovu službu kako bi oni preuzeli stari adapter. Iako su stari i oštećeni, ovi adapteri imaju svoju vrijednost, mogu se reciklirati i ponovo ugraditi u mrežu, što je veoma bitno, jer nabavka novih košta mnogo, pojašnjavaju u saopštenju. Iz vodovoda zato apeluju da se stari adapteri ne bacaju, već vrate u ovo preduzeće. Američka premijera filma Dara iz Jasenovca, koji je izabran za srpskog kandidata za 93. nagradu Oscar, planirana je za 5. februar 2021. godine. Distributerska kuća 101 Studio zaključila je i zvanično ugovor o američkim pravima na film reditelja Predraga Antonijevića, saopštio distributer filma Megacom Film. Radnja filma Dara iz Jasenovca prati sudbinu srpske djevojčice Dare, koja je zajedno sa majkom, braćom i sestrama transportovana u kompleks koncentracionih logora Jasenovac. Film su producirali Predrag Antonijević i Maksa Ćatović, a scenarij potpisuje Nataša Drakulić. U prvom igranom filmu o stradanju Srba u nezavisnoj državi Hrvatskoj, Dara iz Jasenovca, glavne uloge igraju mladi glumci iz Kozarske Dubice. Naslovnu filmsku ulogu Dare igra 12-godišnja djevojčica iz Kozarske Dubice, Biljana Čekić. Uloga njenog brata Rade pripala je 10-godišnjem Rajku Lukaču iz Knežice. Odabrani su na audiciji među 3000 djece. I na kraju novosti slijede servisne informacije. Sinoć se u 20:05 u ulici Kralja Petra I. oslobodioca dogodila saobraćajna nezgoda. U sudaru dva putnička motorna vozila pričinjena je materijalna šteta. U 20:30 u Trebinjskoj ulici kontrolom u saobraćaju je utvrđeno da je jedno lice upravljalo vozilom pod dejstvom alkohola. U protekla 24 časa u hitnoj službi Doma zdravlja obavljeno je 38 ljekarskih pregleda. Temperatura vazduha u našem gradu danas je iznosila 3 stepena Celzijusa, a relativna vlažnost vazduha 74%. I bile su to novosti, poštovani gledaoci, hvala vam za pažnju i ostanite uz naš program. Da li vaš automobil ispunjava tehničke uslove i normative za bezbjedno učešće u saobraćaju, provjerite odmah. Nudimo vam kompletnu uslugu registracije i tehničkog pregleda za putnička tereta i priključna vozila, radne mašine i traktore uz najsavremeniju opremu i u najkraćem mogućem roku. Info. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213.